Poštovani gledaoci, Hristos Voskrse! Pravoslavni vjernici danas obilježavaju drugi dan Vaskrsa, Vaskršnji ponedeljak. Ova sedmica naziva se još i Tomina nedelja po apostolu Tomi. Vrlo je rašireni naziv Bijela nedelja jer spada u trapave sedmice u toku kojih se ne postaje ni srijeda ni petak. Danas se nastavljaju gozbe veselja, dočekuju se rođaci, kumovi, komši i prijatelji i svaki gost dobija obojeno jaje. Blagodatni oganj koji je stigao iz Jerusalima danas će biti na Kosovu i Metohiji. Biće u manastirima Gračanice, Visoki Dečani, kao i u Pećkoj Patrijarši. Predlog zakona o zaštiti ćiriličnog pisma biće razmotren 16. aprila na sjednici matičnog odbora. Zakonodavni odbor je, kako je nezavisni poslanik Neven Gošović rekao, utvrdio da je zakon u skladu sa Ustavom Crne Gore. Ustavom Crne Gore zajamčena je ravnopravnost ćiriličnog i latiničnog pisma, ali u stvarnom životu ćirilica je istisnuta iz rada državnih organa, sudova, privrednih društava, javnih ustanova, iz naziva firmi, saobraćajnih znakova, naziva naselja itd., objašnjava Gošović. Dodaje da takva situacija loša s obzirom da je ćirilica dio crnogorskog identiteta. Podsjećamo da je predlog zakona o zaštiti ćiriličnog pisma Srpski nacionalni savjet Crne Gore predao Skupštini. Bivši funkcioner Socijalističke narodne partije Aleksa Bečić kaže da sada uživa mnogo veću podršku javnosti nego kada je bio u toj stranci. Bečić tvrdi da ideja koju predvodi ujedinila ljude različite nacionalnosti, vjeroispovijesti, drugačije političke opredeljenosti kao i one koji do sada nijesu zagovarali nijednu političku opciju. Predsjednik parlamentarne grupe za Srbiju u Evropskom parlamentu Eduard Kukan rekao je da je postao nervozan kada je čuo šta je albanski premijer Edi Rama govorio o ujedinjenju Kosova i Albanije, istakavši da mu se ne dopadaju takve izjave. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar inostranih poslova Ivica Dačić rekao je da postoji mogućnost da Srbija poleti da prizna Kosovo, ubijeđena da je to uslov za njen prijem u Evropsku uniju. Ministar Dačić je ocijenio da Evropska unija nije sigura ni šta će za sobom, ni šta bi sa Srbijom. Britanska policija istražuje mogućnost da su pljačku trezoru u centru Londona, koja se odigrala u toku vaskršnjeg vikenda, izveli pripadnici međunarodne kriminalne grupe Pink Panther, porijeklom sa Balkana, objavili su britanski mediji. Bivša američka državna sekretarka Hillary Clinton zvanično je objavila kandidaturu za predsjedničke izbore 2016. godine, najavivši u video snimku preko interneta da želi da bude šampion običnih Amerikanaca. Danas u Crnoj Gori sunčano i toplo s maksimalnom temperaturom do 25 stepeni. Pratili ste vijesti Srpske televizije.